Prvo su pripretili gosti iz Bačke Palanke u 13. minutu. Posle dobre akcije, lopta dolazi na desnu stranu do Mandića, koji šutira sa nekih 12 metara, ali u spoljni deo mreže. Minut kasnije, prekid izvodi Desančić. Lopta prolazi kroz peterac gostiju, ali rezultat ostaje nepromenjen. U 35. minutu Stefan Đurić šutira pravog golmana Bačke Mićanovića. U nadoknadi vremena, odlična šansa za sremskog prvoligaša. Desančić do Mirosavljeva, ali kapiten Zelenih se nije najbolje snašao, pa se rezultatom 0-0 završio prvi deo. U 46. minutu šut Đurića, ali Mićanović dobro brani. Minut kasnije domaćin traži penal smatrajući da je lopta pogodila jednog igrača OFK Bačke u ruku, ali sudija Bikić pokazuje samo na korner. Desetak minuta kasnije 0-1. Loptu 16-terac domaćih je uputio Milenković, a Vukmanović postiže gol za vojstvo gostiju iz Bačke Palanke. U 69. minutu Desančić makazicama šutira, a Mićanović spašava siguran gol. U 81. minutu izjednačenje. Odličan prodor po desnoj strani Ignjatovića koji centrira, a Kovačević postiže gol glavom za 1-1. Na kraju se ispostavi da je ovo bio i konačan rezultat meča na Toyo Tires Areni. Podela bodova u 24. kolu Prve lige Srbije. Mi samo trebamo što pre da shvatimo da ono što javnost ističe da smo mi daleko iznad ovog ranga takmičenja nije apsolutno realno i da mi moramo da se spustimo na zemlju i da pokušamo u narednim utakmicama da možda funkcionišemo baš u ovom segmentu koji je Bačka danas imala, a to je taj neki karakterni pristup. Svoje viđenje utakmice je imao i trener gostujuće ekipe. Mi smo došli sa jasnim ciljem da damo sve od sebe, da dođemo do tri boda i mislim da je plan igre bio dobar. Došli smo do vojstva, bili smo pod velikim pritiskom, iz jedne takve situacije primili smo gol. Ja svojim momcima nemam šta da zamerim, dali su sve što je do njih u ovom momentu. U narednom kolu ekipa iz Inđije gostuje tim iz Zlatibora, dok OFK Bačka na svom terenu dočekuje tim iz Žarkova.